delegacija Bošnjačkog nacionalnog vijeća, predvođena predsednicom Jasminom Curić, učestvovala je na forumu preduzetnika u organizaciji Privredne komore Sakarije. Predsednica BNV je prisutnima predstavila Bošnjačko nacionalno vijeće i regiju Sandžak i tom prilikom rekla da bošnjački narod koji je autohton u Sandžaku kroz postojeće institucije se bori da ostvari svoja prava, reši svoj status i status regije Sandžak. Strateški pravci održivog razvoja Sandžaku su poljoprivredna proizvodnja i turizam, a najvažnije privredne grane u Sandžaku su tekstil, obućarstvo, drvoprerađivačka industrija, građevina, saobraćaj i trgovina. Što se poljoprivrede tiče, zastupljena je primarna proizvodnja sirovina i sekundarna prerađivačka poljoprivredna industrija, istakla je predsednica BNV-a. Ona je na skupu izrazila spremnost Bošnjačkog nacionalnog veća da organizuje privredni forum u Novom Pazaru na kome bi se privrednici iz Turske susreli sa privrednicima iz Sandžaka iste ili slične delatnosti i gde bi u direktnim kontaktima i razgovorima dogovorili moguću saradnju.